Svake godine u većini zemalja širom svijeta 11. februara obilježava se Svjetski dan bolesnika, a utemeljio ga je papa Ivan Pavao II. 1992. godine kako bi skrenuo pažnju na bolesnike i njihove probleme. Cilj obilježavanja ovog datuma je podizanje svijesti šire javnosti o potrebama bolesnika i težnja za stvaranjem bolje zdravstvene i društvene zaštite za svakog oboljelog. Volonteri Crvenog križa Krsta grada Tuzla tradicionalno već nekoliko godina na ovaj dan obilaze pacijente psihijatrijske klinike i klinike za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla kako bi skrenuli pažnju na važnost obilježavanja ovog značajnog datuma. Veoma je važno obilježavati jer samim tim i daj, i druge ljude da, na to da Obrate pažnju na te bolesnike jer veoma je važno to i za njih je, njima znači, puno im znači to što ih obiđemo i kada vidite njihov osmijeh imamo puno znači to. Dan bolesnika ne bi trebao biti samo dan posjeti bolesnicima, starim i nemoćnim te bolesnoj djeci. To bi trebao biti dan kada bi svi trebali u sebi podići svijest i pokrenuti ljude da grade bolje, sigurnije i humanije zajednice, posebno kada je riječ o bolesnicima koji se liječe od bolesti iz domena psihijatrije. Vrlo je bitno da se e, obilježava taj dan, ali dan služi samo da se zapravo svi skupa podsjetimo da treba 365 dana imati razumijevanje, imati senzibilitet za tu vrstu pacijenata. Biti pacijent nije ni malo lako, kaže profesor Sutović. Čak i ljekari koji su svakodnevno u kontaktu sa pacijentima na realnost gledaju drugačije kada se nađu u ulozi pacijenta. Zbog toga je ovaj dan ujednoj prilika za podsjećanje na prava koje svako od nas ima kada se nalazi u ulozi bolesnika.